Ekipa Stovarište građevinskog materijala Stojanović iz Pirota pobednik je tradicionalnog turnira u malom futbolu Tanas Korajić 2019. pošto je u finalu savladala ekipu Pekara Jermasa 3-0. Treće mesto pripalo ekipi Halftime Pub iz Pirota, pošto je posle boljeg izvođenja penala savladala ekipu Wintersport iz Niša. Proglašeni su i najbolji pojedinci, a nagrade im je uručila mlada reprezentativka Srbije u futbolu Anastasija Ćirić. Najbolji igrač turnira je Bojan Kostić, a najbolji strelac Nikola Stanković, obojica iz pobedničke ekipe, dok je za najboljeg golmana proglašen Vojislav Ilić iz ekipe Pekara Jerma. Turnir je ove godine opravdao očekivanja, izazvao je veliko interesovanje. Tokom 11 takmičarskih večeri, utakmicama je prisustvovalo više od 15.000 gledalaca. Ljubitelji malog fudbala uživali su u sjajnim utakmicama, a organizatori su se potrudili da svi budu zadovoljni. Na finalnoj večeri, apartmani Pirot, kao sponzori turnira, nagradili su najsrećniji na tomboli vaučerom za letovanje u Grčkoj. Treba reći da je u konkurenciji mlađih juniora prvo mesto pripalo ekipi Armada Security, a u konkurenciji starijih juniora ekipi Kafe Bar Odeon. Turnir su organizovali fudbalski klub i mesna zajednica Tanas Korajić pod pokroviteljstvom grada Pirota.